Kišni kolovozi trebalo bi da budu razlog više da Podgoričani uspore i obrate pažnju na saobraćajna pravila. Ipak izgleda da je jesenja kiša samo istakla neopreznost vozača u glavnom gradu. Vozač taksija je morao ići u lijevu saobraćajnu traku da bi skrenuo. Ovo je neispravno i opasno. I ovaj Mercedes sa njim. I ovaj Audi griješi. Ali ova dva vozila, ovaj kombi bili i ovaj, oni nisu mogli proći iz neke trake koja ne postoji za skretanje u lijevu. Morali se koristiti traku koja je ne mijenja za to skretanje. I ovaj sa Mercedesom, i ovaj bili Mercedes, svi oni neispravno rade. Ovo motorno vozilo koje je ispred nas cetinskih tablica ne bi moglo iz ove saobraćajne trake da skrene u lijevo. Traka je isključivo za skretanje u desno. Takav prekršaj je 50 evra. Da li zbog neznanja ili neopreza, kružni tokovi su glavna mjesta za prekršaje. Ovaj Mercedes bijele boje, on ulazi u lijevu saobraćajnu traku i ometa učesnike u saobraćaju. I takva radnja je nedozvoljena. Nedozvoljeno je i parkiranje na ulici, ali to ne spriječava vozače da se nepropisno zaustavljaju. Ovo motorno vozilo je zauzelo pješački prelaz i tako ometa pješake kod osnovne škole. Evo ovaj taksista na pješačkom prelazu. Vozila koja se nalaze na autobuskom stajalištu su neispravno parkirane. Ona tu ne mogu ni da se zaustave, a ne da budu parkirani. Propise ne krše samo vozači. Pješaci također griješe. Oni ne mogu prelaziti preko kolovozne trake ako je pješački prelaz bliži od 100 metara. Ipak u toku polusatne vožnje nismo vidjeli ni jednog saobraćajnog policajca. Da je policija vidjela prekršaje koje smo mi registrovali, podijelila bi kazne vrijedne više stotina eura.